Uništene su minobacačka mina pronađena u selu Blaznava, protivgradna raketa preuzeta u selu Donje Grbice, artiljerijska granata iz sela Gradac, ručna bomba i minobacačka mina pronađeni kraj maja na području Kragujevca. Danas, osim tima Uprave za vanredne situacije u Kragujevcu, će biti angažovani i pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice u Kragujevcu, također bit će pripadnici saobraćajne policije i pripadnici hitne medicinske pomoći. Ukupno se radi o 6 minsko-eksplozivnih sredstava koja će biti uništena u kamenolomu u selu Gornje Komarice. Navedena sredstva će uništiti posebno obučen tim Uprave za vanredne situacije u Kragujevcu, koji će sprovesti u sve predviđene mere bezbednosti za tu vrstu delatnosti. Iz sektora za vanredne situacije upozoravaju građane da ukoliko tokom gradnje ili poljoprivrednih radova pronađu eksplozivne predmete, ne pokušavaju sami da ih uklone, već zatraže pomoć Uprave za vanredne situacije.